U Skupštini kantona Sarajevo usvojen je rebalans budžeta za 2009. godinu. Do sada je usvojen i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o proglašenju zaštićenog pejzaža Bijembare, nacrt zakona o studentskom organiziranju te nacrt o izmjenama i dopunama zakona o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodice s djecom. Slijedi više detalja sa rasprave oko rebalansa budžeta. Ministar financija Muhamed Kozadra u uvodnom izlaganju o prijedlogu izmjena i dopuna budžeta kantona Sarajeva za 2009. rekao je da je planirani izvor sredstava 681 milion 231 hiljada maraka. Deficit iznosi 21 milion, realizacija kapitalnih investicija je 61 milion. Gdje u strukturi ukupni prihodi, porezni, neporezni, tekuće, potpore i donacije učestvuju sa 91,59%. Na segment finansiranja kapitalni primici i primici od primljenih otplata od strane MMF-a se odnosi 8,4%. U ovoj 2009. je uspjela se sačuvati osnovna funkcija kantona Sarajevo. Karakteristike ovog rebalansa su se temeljile na zakonu, reviziji budžeta i potrebama građana. Ovu vladu čine stranka za BiH i SDA. I vladu prije ove su činile te iste dvije političke partije. Međutim, postoji razlika između te dvije vlade i upravo je to razlog našeg iznenađenja što u budžetima zadnje tri godine, pa evo i u ovom rebalansu o kojem danas govorimo, nema sredstava za razvoj Bjelašnice. Ako smo u krizi, znate kako se, vi makar znate kako se kriza definira. Da se ne bi branili krizom kad se još i to doda, onda je opravdano što smo dovedeni u ovu poziciju, iako ima subjektivnih sigurno propusta u radu vlade koje ne bi trebalo da nam se događaju u budućem periodu. Iako ću mimo svojih, da tako kažem, principa, ali ću ipak glasati za ovaj rebalans budžeta, prije svega vodeći računa o tome da se ne dođe u pitanje isplata novčanih sredstava za ogroman broj budžetskih korisnika. Velika je stvar reći danas, kada su svi kantoni u vrlo teškoj situaciji, da kanton Sarajevo neće ostaviti ama baš ni jednog budžetskog korisnika bez ličnog dohotka. Na ovom skupštinskom zasjedanju rečeno je da je do sada pripremljeno 80% budžeta za narednu godinu. Prva tranša MMF-a od 19 miliona i 900 hiljada je uplaćena kantonu. Poslanici su danas usvojili odluku o privremenom finansiranju potreba kantona za prva tri mjeseca ove godine. Sjednica vlade posvećena budžetu za 2010. godinu bit će otvorena za javnost i održana u Domu mladih. U ovom trenutku uživo uključujemo kolegicu Melu Sejdija. Mela, s tobom je i premijer kantona Sarajevo Besim Ehmedić. Evo, saznali smo da će po prvi put sjednica vlade, koja će biti posvećena budžetu za 2010. godinu, biti otvorena za javnost. Da, upravo tako, ali prije svega da se vratimo rebalansu budžeta, jeli, koji je ovaj trenutak. Rebalansirani budžet, kao što smo rekli, iznosi 681 milion maraka, što je za 7 miliona više u odnosu na prethodni rebalans. Rebalansirani budžet usvojen je sa 22 glasa za, 6 suzdržanih, 6 protiv, oprostite, i 3 suzdržana. Podršku rebalansiranom budžetu nije dao Klub socijaldemokratske partije, u kojem ističu da je rebalans budžeta nerealan. Gospodine Mehmedić, da li je rebalans budžeta nerealan i otkud ovo povećanje od 7 miliona? To mišljenje koje ste vi iznijeli kluba SDP-a, ja potpuno razumijem, ali se ne slažem tim, zato što zakon nalaže da moramo uravnotežiti ono što potrošimo i ono što ćemo do kraja, odnosno ono što dobijemo, ono što ćemo do kraja ove godine potrošiti. Prema tome, on je u skladu sa zakonom i on zadovoljava osnovne potrebe kantona, da svi budžetski korisnici neće biti oštećeni ni za marku onoga što zakon predviđa u njihovim davanjima, a u isto vrijeme ono što je na početku ove godine rađeno i u rebalansu, tamo negdje u junu kad smo radili, smo dobili pozitivne ocjene i od MMF-a da jeste to ušteda i ona ima svoju matematiku i financijsku obavezu. Prema tome, ovaj rebalans je bio naša zakonska dužnost, mi smo ga usvojili sa slijedi nacrt budžeta koji će u svakom slučaju biti. O tome ćemo kasnije malo nacrtu budžeta za 2010. Možete li samo pojasniti u ovom prvom dijelu otkud povećanje od 7 miliona? Zato što je ono što je prihodovna strana koju ministarstvo očekuje, ima egzaktne podatke od PDV-a i svih ostalih stvari koje mi kao kanton možemo ubirati, su na zakonskoj osnovi i predviđanjima i aproksimaciji zakonskoj usvojena, odnosno znamo ih kao takve i zato smo i mogli za 7 miliona to uraditi.
Poznato je da iznos budžeta u velikoj mjeri, odnosno je li na određen način, zavisi od kredita MMF-a. Prva tranša od nešto manje od 20 miliona kantonu je već prebačena. Kada se očekuje prebacivanje ostalih 30 miliona? Ja sam danas dobio jednu optimističnu izjavu od ministarstva da bi moglo se to desiti možda i ova dva dana. Što me raduje i u svakom slučaju bez tih sredstava ovo što i mi predviđamo ne bi se moglo realizirati. Nisam nikad ni sumnjao u krajnju namjeru da neće biti, ali ono što je namjera u svemu ovome je da taj, to nam daje mogućnost da možemo u budžetu za 2010. godinu i planirati ostale obaveze po zaduženju koje, da nismo ovo uradili, vjerovatno ne bi mogli uraditi prema drugim fondovima. Upravo to, na što će biti utrošeno ovih 50 miliona od MMF-a? Ono što je zasigurno će biti utrošeno da pokrijemo, to smo i rekli na početku, onaj deficit koji smo imali na početku godine, a on je cirka 21 milion, a ovo sve ostalo će biti upotrebljeno na kapitalne investicije koje očekujemo i bit će sigurno završene kao nastavak investicionog programa za 2009. godinu. Je li u toku izrada budžeta za 2010. godinu i kakve su projekcije, možemo li već govoriti o iznosu? Sigurno da jeste u toku, planiranje, dogovori oko toga, ono što ja mogu sad i uvijek sam govorio u svakom slučaju da se znaju zakonski prioriteti, moramo prečešati sve te grantove koji jesu predviđeni do sada i staviti u prioritete, zapravo ono što je funkcija kantona, to mora biti i malo se okrenuti prema onome što je dosadašnja ušteda, ne samo u materijalu i toalet papiru, nego ušteda u preraspodijeli tih sredstava kako bi kapitalne investicije dobile više na snazi. Tokom ove današnje sjednice pozvali ste i na javno kreiranje budžeta u Domu mladih. Da li to znači da svi građani mogu uzeti učešće u izradi budžeta za narednu godinu? U svakom slučaju da mogu biti predstavnici građana, na to sam mislio, znači mogu biti predstavnici sindikata, budžetskih korisnika i oni koji mogu participirati u onome što je izrada nacrta budžeta. Time ne mogu reći da će do 400.000, ali svi oni koji jesu predstavnici takvih populacija će biti prisutni i prisutovati jednoj javnoj sjednici u kojoj vlada će raditi, a oni će imati i naći mogućnost eventualno da komuniciraju s nama, da to ne dobije neku veliku kakofoniju. Zašto to sam i rekao, ako jedna japanska vlada može to da uradi, zašto i mi? A razlog tome što govorim, što je veoma bitno u svemu ovome, da javnost rada, od kako sam ja predsjednik ove vlade, mislim da je istaknuto i time što predstavnici civilne inicijative pristaju svakoj našoj sjednici vlade. Ne govorim to kao nekoga ko treba nama kao policajac, ali kao javno mišljenje u svakom slučaju prisutno. Ukoliko nas nekad nema u medijima kako se to očekuje, zato imamo institucije preko kojih šaljemo glas prema građanima, šta mi to radimo i da li je to što radimo u okviru onoga što jeste javnost i konačno zakon nas o to na obavezi. Hvala lijepo za razgovor. I za kraj ovog javljanja još da kažemo da je Skupština kantona Sarajevo danas usvojila odluku o privremenom finansiranju potreba kantona Sarajevo za prva tri mjeseca naredne godine, odnosno do usvajanja budžeta. Edina? Bila je ovo kolegica Mela Sejdija, a mi idemo dalje.